Žene čine više od 50% stanovništva u Bosni i Hercegovini. A koliko ih je u vlasti? Mi predstavljamo kandidatkinje, vi birate. Je li vam dosta mafije i siromaštva? Je li vam nakon 25 godina dosta lažnih obećanja? Je li dosta opraštanja roditelja od svoje djece? Ako mislite da jeste, odaberite mene. Moja pobjeda je i vaša pobjeda. Vodit ću politiku koja štiti opšte nacionalni interes svih Srba u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine, uz afirmaciju suživota i saradnje sa drugim narodima koji žive na ovim prostorima. Kao univerzitetska profesorica i prijateljica mladih ljudi, pozivam vas da izađete iz ilegale, glasate na izborima i napokon promijenite himnu svoje generacije. Odlučno u promjene, za život kakav želiš i zaslužuješ. Bosna i Hercegovina pobeđuje. Glasajte za žene, glasajte za nas. Borit ću se za red, pravdu i razvoj. Bosna i Hercegovina će biti sigurna, stabilna i prosperitetna država u kojoj će svi građani živjeti dostojanstveno. Na parlamentarnim izborima 2018. godine društvo od žene očekuje mnogo više nego do sada. Ženu koja se bori za ljudska prava, pravdu za sve građane i građanke. Mojoj otadžbini nije bilo lako. Imala je teško djetinjstvo. Sada je na prekretnici. Ulazi u najbolje godine, kao i ja. 7. oktobra ne smijemo pogriješiti. 7. oktobra svića. Sa narodom svojim, za bolju Republiku Srpsku, sa ženama i muškarcima u vlasti. Jer svi mi to možemo. Za poštenu državu, za Bosnu i Hercegovinu, za pošteno obrazovanje i zdravstvo, za ekonomske reforme koje će dovesti do otvaranja novih radnih mjesta za sve nas. Po zanimanju sam inženjerka poljoprivrede. Volim i cijenim ovu zemlju i ovo tlo koje je prebogato. Svako od nas može da učini ono što je najbolje. Budimo dobre sluge, dobri gospodari našoj zemlji. Snaga naroda. Već 15 godina radim u realnom sektoru i borim se za prava radnika i radnica. Vrijeme je da nam se vrati dostojanstvo. SDP nudi konkretan plan za to. Ja sam jedna od vas, a ovo je zemlja za sve nas. Mijenjajmo stereotipe i predrasude prema ženama u politici. Žena zna izabrati najbolje za sebe, za svoju porodicu, za cjelokupno društvo. Djelujmo na pozitivne promjene. Jeste li zadovoljni ko danas zastupa vas? Roditelje, penzionere, studente, radnike i preduzetnike. Odgovorite iskreno sebi i značite zašto treba da glasate. Za posao, dostojanstvo i pravdu. Za promjene. Za ljude poput sebe. Budi dio tima za nezavisnu bosansko-hercegovačku listu. Za bolju, pravedniju i sigurniju Bosnu i Hercegovinu. Ako želite promjene, izađite 7. oktobra na izbore, ne da glasate, nego da birate svoje kandidate i kandidatkine. Agencija za ravnopravnost spolova Bosne i Hercegovine.